Predstavnici Strukovnog sindikata doktora medicine Republike Srpske zatražili su odgovornost i ostavku rukovodstva Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske zbog propusta u vezi sa sprovođenjem mjera za reagovanje na pojavu bolesti COVID-19 u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Iz sindikata navode da posjeduju dokaze o nepoštovanju protokola tokom trajanja epidemije u centralnom bloku UKC-a Republike Srpske, zbog čega je, kako navode, u ovoj ustanovi virusom zaražen jedan broj radnika, ali i pacijenata. Šta je bio problem? Tehničko neadekvatne mere. Nema uhodanih protokola šta raditi kad se postavi dijagnoza. Ko vodi ili nosi pacijenta u COVID infektivnu kliniku, u bolnicu infektivnu kliniku, krevet ili kolica, ko je nosač, kojim putem se transportuje pacijent, kojim liftom, da li se to odmah dezinfikuje, ko to radi. Pacijent je u centralnom bloku, znači pacijent nije u COVID bolnici. Da li su tehničari i sestre, na primjer sa hematologije, vozili inficirane pacijente nezaštićeni, treba da ih pitate. Šta su nama odgovorili od prilike sestre ili doktori koji su zatečeni u studentskoj bolnici sada, koja je praktično COVID bolnica. Zaštitne maske su dobrim dijelom sami kupovali. Ono što su dobili od strane UKC-a, imali su obavezu da te maske koriste 7 dana. Dobili su par vizira, ograničen broj rukavica. To je oprema centralnog bloka UKC-a. Šta je sa onim hiljadama, skoro milion pominjanih na konferenciji za štampu koja se desila u nedelju, pari rukavica ili maski? Da li je neko obišao kolege ili radnike UKC-a i rekao im, koji su oboljeli, govorimo, rekao im da su oni pogriješili, da su oni imali nevidljivu opremu za zaštitu, da su sami krivi što nemaju nevidljivu opremu i što se razbolili. Procente koje su objavili u nedelju na konferenciji za štampu, pa kad se to sve sabere po odelenjima u odnosu na broj zaposlenih, ispada na pojedina odelenja su desetkovane do 30% kadrova. Naši rukovodioci se više bave mobilnim bolnicama i parkinzima koji koštaju basnoslovno bezobrazno mnogo. Imaćemo najbolji parking u Evropi. Čime se oni diče? Iz strukovnog sindikata navode da su u javnost izašli sa ovim podacima kako bi bili glas svih njihovih kolega iz UKC-a Republike Srpske koji zbog različitih pritisaka nisu u mogućnosti da javno govore. Pomoć u daljim koracima im je ponudila i jedna advokatska kancelarija. Advokatska kuća iz Banja Luke se ponudila da podnese krivične prijave protiv direktora kliničkog centra i njegovih saradnika zbog prvo ove situacije, zbog ovih propusta i drugo zbog ugrožavanja ljudskih sloboda i sindikalnih sloboda članova strukovnog sindikata sestara i ljekara. Znači, onog trenutka vi ćete biti obaviješteni zvanično ovako ili putem saopštenja kada će biti, odnosno tog dana su podnešene, a danas ide, znači, zahtjev prvo predsjedniku kriznog štaba da se utvrdi odgovornost zašto je došlo do ovog propusta, direktoru kliničkog centra da nam dostavi reverse koliko je to dao rukavica, maski, zaštitnog materijala svakom zdravstvenom radniku, jer po zakonu mora da se da revers, jer to je jedini način da ne može da kaže radnik nisam dobio, a dobio je i mora da odgovara. Femić navodi da su se sve činjenice koje je ranije iznio u medijima potvrdile, te da od resornog ministra očekuje da se ovaj slučaj istraži do kraja. Ja sam zamolio prošloj emisiji resornog ministra, čovjek radi svoj posao, da znači ispoštuje nas i da oformi komisiju i da ta komisija uradi kako treba, a ne da bude ono samo slovo na papiru. Sve što treba da pomognemo sa podacima, sa informacijama, dokazima, mi ćemo pomoći. Informacije o nepoštovanju protokola na UKC-u Republike Srpske u javnosti je prošle sedmice iznio dr. Miodrag Femić, a nakon toga uslijedila je konferencija rukovodstva UKC-a na kojoj su ove tvrdnje okvalifikovane kao netačne. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić najavio je formiranje komisije koja će utvrditi da li je došlo do propusta, te najavio i traženje odgovornosti ukoliko se utvrdi da je propusta bilo.